Sinoć u sali sportskog centra u Šidu počeo ovogodišnji turnir u malom fudbalu Šid 2015. Iako na turniru učestvuje samo 16 ekipa koje su svrstane u 4 grupe, ljubitelji malog fudbala očekuju lepe i zanimljive fudbalske utakmice. Imamo 16 ekipa koje se takmiče u 4 grupe, po 4 ekipe. Odazvali su nam se prijatelji iz Republike Srpske, imamo ekipe iz Hrvatske, dve ekipe iz Hrvatske, dve iz Republike Srpske, Sremske Mitrovice, Sindi Šapca, faktički sve tu okolini 100 km. Mislim da će ovaj turnir možda po brojnosti ekipa nije velika, po kvalitetu je možda i jedan od najboljih do sada. Među ekipama koje nastupaju na ovogodišnjem turniru ima i onih koje učestvuju u prvenstvima svojih zemalja. Bili smo već u Šidu prije na ljeto, igrali smo, došli smo do četvrtfinala pa smo tamo nesretno izgubili. Sad smo se opet odazvali na poziv organizatora, naravno da nam je drago kad nas zovu na turnire, pogotovo u susjedno države. Atmosfera je bila dobra, odirali smo dobro utakmicu, počinju sad turniri, ovo nam je prvi sad turnir ove zime da je počeo, tako da još šta mogu reći, rezultat je sam za sebe rekao da smo dobro krenuli i valjda ćemo nastaviti tako. Organizatori ovogodišnjeg turnira obezbedili su i prigodne nagrade i priznanja za najuspješnije ekipe i pojedince. Tako će novčani deo nagrade za ovogodišnjeg pobednika iznositi 240.000 dinara, dok će drugoplasiranom timu pripasti 50.000 dinara.